Dobar dan, gledate Infoblok i Eko televizije. Ja sam Milorad Jaramaz. Sledi pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Razmena roba s inostranstvom iz regiona porasla je ove godine za 46% u odnosu na 2006. godinu, kažu u regionalnoj privrednoj komori. Stanovnici Bačke Topole danas su imali priliku da se zaposle. 25 poslodavaca ponudilo je blizu 300 radnih mesta. Na današnji dan specijalni rezervat Ludaško jezero upisan na Ramsarsku listu vlažnih staništa od izuzetnog značaja. To je bilo prvo Ramsarsko područje u našoj zemlji. Zološki vrt na Paliću spreman za prolećnu sezonu. U toku su radovi na uređenju i rekonstrukcija starih objekata. Subotička privreda u prethodnoj godini zabeležila je rast industrijske proizvodnje, kažu u regionalnoj privrednoj komori. Razmena s inostranstvom također je porasla i to za 46% u odnosu na 2006. godinu. Da nije bilo suše u poljoprivredi, godina bi bila više nego zadovoljavajuća. Danas smo napravili jedan presek analize šta je to što je ovaj region uradio u 2007. godini. Normalno sa nekom paralelom kakve su kretanja i izbivanja kad su u pitanju privredni tokovi na teritoriji Srbije. I moram reći sa zadovoljstvom da je na kraju ipak rezultat pozitivan. Imamo rast industrijske proizvodnje 3,7%, ali i posebno dobar rast tercijalnih djelatnosti, znači usluge turizma, ugostiteljstva, građevine. I to je nadomjestilo problem koji smo imali ili koji su prouzrokovali gubitke u poljoprivredi, velika suša koju smo imali. Recite mi nešto o robnoj razmeni u 2007. godini. Ono što je bitno ili što je kvalitetno kad je ovaj region, to je da je razmena sa inostranstvom rasla zaista kvalitetno u procentima ili indeksima, neđe oko 46% više nego u godini 2006. Bio je i rast uvoza, on je samo pojačan sa uvozom u decembru. Ali analizirajući strukturu uvoza i gledajući to što je došlo, ipak je više uvezeno repromaterijala i sirovina, što će dati neki rezultat sada, nego roba široke potrošnje. Da li u poslednje tri meseca ove godine bilo ulaganje u Subotici? Pa pazite, ova tri mjeseca se mogu gledati u dvije etape. Januar mjesec, gdje imamo analize, moram reći da je bio dobar. Dobar u odnosu na januar prethodne godine. Međutim, ova druga dva mjeseca i ovaj mjesec koji se završava, bojim se da ne bude malo stagnacije, jer politička zbivanja, barem u ovom dijelu privrede, ne idu u prilog, pogotovo ne u dijelu komorske saradnje i saradnje sa vladom. U svakom slučaju koči ono što je trebalo da popravi ambijent privredni koči. Nekih posebnih ulaganja na teritoriji Subotice nije bilo. Ima nekih razgovora, ali nema ni nekih posebnih otkazivanja. Da vam kažem, kad se tiče ugovora, ima inicijative, sad baš za dva, tri partnera iz Italije tražimo prostor koji bi da se smjeste ovdje. Da li politička situacija u našoj zemlji utiče na ulaganje u naš grad? Nažalost, ovdje nisu sinhronizovani ekonomija i politika. I malo je ekonomija zapostavljena. I još da nije naše borbe, to bi bilo još gore. Ali oni nisu u sprezi. Međutim, politika je ta koja mora stvori milje za kvalitetan rad i kvalitetne uslove. A ako je ona nestabilna, ako se ona često mijenja, ako imamo česte izbore, ako imamo česte izbore vlade, onda tu ne može da bude pravi kontinuitet i mora da ima zastoja. Barem, ako ništa drugo, u ovoj zakonodavnoj strukturi, a znate pravila kapitala, on ne ide gdje nije siguran. Znači, još uvijek smo mi u nekoj grupi rizičnih zemalja, iako se situacija popravlja. Prema novom predlogu penzijsko-invalidskog fonda, penzioneri bi majsku penziju mogli primiti u celosti. Po tom sistemu penzije bi se isplaćivale 12. u mesecu, poljoprivredne penzije 8. a penzionerima samostalnih delatnosti 4. u mesecu. Prema proračunima fonda, jednokratna isplata penzija dovela bi do smanjenja administrativnih troškova i tehničkog posla vezanog za isplatu penzija. Ukoliko se usvoji predlog, postoji ideja da se pomere datumi za plaćanje komunalija i struje, odnosno da se usklade sa delom meseca kada penzioneri raspolažu sa više para.
U Srbiji trenutno živi 1,6 miliona penzionera koje finansira nešto više od 2 miliona zaposlenih. Zbog nesrazmernog odnosa prikupljeni iznos doprinosa u PIO fondu nije dovoljan da se pokriju izdvajanja za penzije, pa država učestvuje u finansiranju sa oko 40%. Prema podacima PIO fonda, prosečna januarska penzija za korisnike iz kategorije zaposlenih je iznosila 16.080 dinara, za samostalne delatnosti 15.529, te za poljoprivrednike 5.985 dinara. Stanovnici Bačke Topole danas su imali priliku da se zaposle. Na prvom ovogodišnjem sajmu zapošljavanja 25 poslodavaca ponudilo je blizu 300 radnih mesta. Najviše građana prijavilo se za posao trgovca, šivača, vozača, administrativnih radnika kao i marketing menadžera. U poslednjih godinu dana nezaposlenost u Vojvodini smanjena je za 20,6%. Na prošlom sajmu zapošljavanja u Bačkoj Topoli ponuđeno je 470 radnih mesta, a posao je dobilo 225 osoba. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje nalazi se 3620 ljudi iz Bačke Topole, dok ih je prošle godine bilo 5727. Analizom naših anketnih upitnika koje su popunjavali poslodavci došli smo do zaključka da je istaknuto pozitivno mišljenje o ovakvom vidu aktivnosti Nacionalne službe za zapošljavanje. U Bačkoj Topoli su evidentirana 562 slobodna radna mesta. Direktorka Pokrajinske službe za zapošljavanje Mirjana Šuljmanac-Šećerov, koja je posetila današnji sajam, kaže da je za aktivne mere zapošljavanja obezbeđeno 3 milijarde i 14 miliona dinara. Uskoro stiže još novca, a novost je podsticanje ženskog preduzetništva. I otuda je značajno povećanje, gotovo 25% u odnosu na prethodnu godinu, smatramo izuzetno veliki pomak. Društveni dohodak po glavi stanovnika u Bačkoj Topoli je u porastu. Očekuje se otvaranje 1000 radnih mesta. Ono što mogu da obećam ispred lokalne samouprave, odnosno ljudi koji se bave tim delom posla, jeste da ćemo stvoriti uslove u lokalnoj samoupravi, odnosno na teritoriji opštine Bačka Topola, da se u narednom periodu otvaraju redovno nova radna mesta. U toku su konkursi za usavršavanje, a raspisan je i konkurs za finansiranje pripravnika, volontera, praktikanata i pripravnika na neodređeno vreme. U ispostavi Bačka Topola postoji odlična saradnja sa poslodavcima, što je rezultiralo i jako velikim brojem angažovanih pripravnika upravo iz ove opštine. Prošle godine u okviru subotičke filijale održana su 4 ovakva sajma. 134 poslodavca iskazala su potrebu da zaposle 1044 radnika. Posao je dobilo 599 lica. Naredni sajam zapošljavanja u Bačkoj Topoli biće održan tek naredne godine u ovo vreme. Elektrodistribucija Subotica je započela obustavu isporuke električne energije potrošačima iz kategorija domaćinstava i industrije koji su dobili opomene, a nisu izmirili obaveze. Da bi isključen potrošač ponovo bio uključen na mrežu, mora prikazati uplatu iznosa sa naloga za obustavu električne energije na šalterima mesnih elektrodistribucija. Šalteri za reklamaciju elektrodistribucije bit će otvoreni i sutra i to do 16 sati. Potrošači koji na vreme izmiruju obaveze i dalje dobijaju 5% popusta na mesečno zaduženje. Takvih je potrošača na Konzumu elektrodistribucije Subotica u proseku oko 56%. Specijalni rezervat Ludaško jezero je na današnji dan pre 31 godinu upisan na Ramsarsku listu vlažnih staništa od izuzetnog značaja. To je bilo prvo ramsarsko područje u našoj zemlji. Tim povodom upriličena je svečanost u mesnoj zajednici Hajdukova. Danas je 28. mart, dakle dan kada je specijalni rezervat prirode Ludaško jezero stavljeno na spisak ramsarskih područja. 2. februara 1971. godine je održana jedna međunarodna konferencija u gradu Ramsaru u Iranu, na kojoj je razgovarano o zaštiti močvarnih predela. Iz tog sastanka se rodila takozvana Ramsarska konvencija, koju je vlada Socijalističke federativne republike Jugoslavije ratifikovala 1976. godine, a dakle 28. februara 1977. godine Ludaško jezero je ravnopravno ušlo na taj spisak i to su prva dva zaštićena područja, Obedska bara i Ludaško jezero, prva dva zaštićena područja tadašnje Jugoslavije, današnje Srbije.
koliko ste zadovoljni trenutnom zaštitom i trenutnim radom na jezeru? Mi smo veoma zadovoljni, da kažem, jednim postignućem koje je ostvareno u zadnjih godinu i pol dana da ostvarimo taj konkurs kod Evropske unije preko tog projekta Interreg, da gradimo jedan lep objekat na Ludoškom jezeru koji će zapravo biti pulsirajuće mesto za jezero, znači jedna stanica na kojoj će se pratiti šta se tu događa i funkcionisati sve one druge zaštitne akcije koje se na jezeru definitivno moraju odrađivati. Na tome, znači, kad bismo danas želeli da iskažemo nekakvo svoje osjećanje prema ovome, znači generalno, onda je to generalno, bili bismo mnogo srećniji da je stanje Ludoškog jezera danas bolje nego što, ili da onako kako možemo da ga zamislimo. Ali sve što se na njemu radi i svi ljudi koji su na njemu odnose prema njemu na dobar način i sa tog stanovišta Ludoško jezero je u dobrim rukama i vjerujem da mu je vek veoma, veoma dug. Kakvi su planovi za razvoj jezera Palić Ludoš? Ovaj vizitorski centar je, da kažem, nekakva srž tog projekta i odatle se zapravo sve, da kažem, uzdiže na jedan viši nivo. Ja neću da kažem da odatle počinje, ne počinje, ljudi su mnogo ranije to uradili. Mislim da je veoma značajno to da ćemo napraviti jednu edukativnu stazu koja će biti s jedne strane opravljena svim informacijama koje su tu potrebne, s druge strane propozicijama ponašanja na jezeru, tako da će pristup tom prostoru biti još, da kažem, delotvorniji i to je ono što jeste nešto što je neposredno pred nama. Na duži rok, znači, Ludoško jezero apsolutno zaslužuje više poseta, bolju valorizaciju u svakom pogledu i naravno jedan pažljivi rad na tome da se broj ptica održava, da se, ako je moguće, čak neke vrste koje nestaju vraćaju i da na taj način zapravo sačuvamo ono što njegovo bogatstvo definitivno jeste, a to je ptiči svet. Početkom proleća, pored vegetacije, budi se i Palićki zoološki vrt. Sunčano vreme i veće temperature idealni su uslovi da posetioci obiđu ovu ustanovu, a radovi na uređenju i rekonstrukcija starih objekata trebala bi da bude završena do sezone kada zoološki vrt posećuje velik broj ljudi. Kao i prethodnih godina, pred početak sezone u zoološkom vrtu odvijaju se radovi na ulepšavanju i rekonstrukciji prostora za životinje. I ove godine posetioci mogu da vide preko 50 vrsta životinja, brojne ptice, nekoliko vrsta majmuna, krupne sisare, ali i egzotične životinje poput zmija i tarantula. Cena ulaznice nepromenjena je već 3 godine, a kao i pre i ove godine posetioci mogu da vide nove životinjske vrste. Od februara meseca bogatiji smo i za 3 nove vrste koje do sad nismo imali, to su lemuri, močvarske antilope i vatusi goveda. Oni su dobili odgovarajuće mesto i bit će na uvid našim posetiocima. U okviru zoološkog vrta veliki akcenat je stavljen na obrazovanje, pa se i ove godine očekuje veliki broj ekskurzija i poseta osnovnoškolaca kojima se pružaju razne informacije o životinjama i biljnom svetu, a imaju prilike i da učestvuju u kreativnim radionicama. Osim toga, već tradicionalno biće organizovani i kampovi za decu, kako iz naše zemlje, tako i iz inostranstva. Tu su razni kampovi volontera, na primjer, gde nam dolaze volonteri iz cele Evrope. Uglavnom su to studenti i oni rade na projektima u samom zoološkom vrtu. Recimo, primer je jedan izgradnja drvenog avijarijuma za ptice grabljivice koji se nalazi u okviru prihvatilišta. Tu su onda letnja škola engleskog jezika, fizike, matematike i ono što je veoma interesantno, organizujemo dosta kampova za decu sa specijalnim potrebama i rad sa takvom decu je veoma zahvalan u ovakvim okvirima jer veoma deluje terapeutski na njih, naročito u procesu socijalizacije i znači druženja ne samo među takvom decom, međusobno već u interakciji sa drugom decom. Zoološki vrt na Paliću u proseku godišnje poseti oko 150.000 ljudi. Osnovan je 1949. godine, a danas se prostire na 10 hektara. S obzirom na to da dolazi toplije vreme, ovo je jedno od najlepših mesta gde možete da se opustite, a udaljeno je svega 6 km od centra grada.
Pokrajinski sekretarijat za energetiku i mineralne sirovine formirao je Savet za korišćenje biomase i otpada u energetske svrhe na teritoriji Vojvodine. Kako je navedeno u saopštenju, to telo će podsticati korišćenje tog najvećeg obnovljivog izvora energije u pokrajini i usklađivati aktivnosti u toj oblasti, naročito potencijalnih investitora. Vojvodina kao izrazito poljoprivredna regija raspolaže godišnje sa oko 8 miliona tona otpadne biomase iz poljoprivrede, koja može da bude iskorišćena kao izvor energije. Potrebe pokrajine za primarnom energijom koja se koristi iz uvezanih fosilnih goriva iznose oko 4 miliona tona ekvivalentne nafte godišnje, a energija dobijena iz biomase činila bi četvrtinu ukupne primarne potrošnje, navedeno je u saopštenju. A koncert grupe Legende, koji je trebalo da bude održan sutra, odlaže se do daljnjeg. Razlog je, kako su saopštili organizatori, bolest člana grupe. O sledećem terminu javnost će biti informisana nakon usklađivanja termina grupe Legende i Male gostione. Nakon dva meseca boravka na teniskoj akademiji Nikole Pilića u Minhenu, palićka teniserka Nataša Zorić nastupa na dosad svom najvećem profesionalnom turniru u italijanskom gradu Latina. Nagradni fond je 50.000 dolara. Plasiravši se na glavni turnir, u prvom kolu je pobedila Mihelu Pastikovu 240. Na WTA rang listi, a bila je među prvih 100 rezultatom 6-3-6-3. Danas u drugom kolu igra sa prvim nosiocem turnira, Španjolkom Vivian Uria Ljagosterom, trenutno 74. teniserkom sveta. A u nastavku prve B lige za vaterpoliste sutra na bazenu u Dudovoj šumi igrači Spartaka igraju sa ekipom Šapca. Utakmica počinje u 19 časova. U utakmici 21. kola Prve banke Intesa lige sutra u hali sportova od 19:30 košarkašice Spartaka igraju sa Crvenom zvezdom. To je ujedno i derbi kola. Pobednik meča obezbeđuje drugu poziciju na tabeli. Košarkaši Spartaka u nastavku Srpske lige sutra u 17:00 u hali sportova igraju sa ekipom Viva Basket iz Beograda. Rukometaši Spartaka u nastavku Prve savezne lige sutra uveče u hali sportova igraju sa ekipom Mladosti iz Vršca. Utakmica počinje u 21 čas. Odbojkašice Spartaka u nastavku mini lige ovog vikenda gostuju u Beogradu ekipi Vola i Stara. U 19. kolu Srpske lige je grupa Sever. Fudbaleri Zlatibor Vode ugostiće ekipu Mladosti iz Bačkog Jarka. Fudbaleri Spartaka gostuju Rumi, ekipi Slovana, dok će fudbaleri Palića ugostiti ekipu Radničkog iz Sombora. A meteorolozi i za sutra najavljuju toplo vreme. Sutra će preovlađivati sunčano vreme, duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura iznosit će 4, a maksimalna dnevna 15 stepeni po Celzijusu. Biometeorološke prilike mogu da imaju negativan uticaj na srčane bolesnike, asmatičare kao i psihički osjetljive osobe, tako da im se preporučuje oprez. Kod reumatičara će se tegobe tokom dana smanjiti. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja, nesanica i nervoza. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Razmena roba s inostranstvom iz regiona porasla je ove godine za 46% u odnosu na 2006. godinu, kažu u regionalnoj privrednoj komori. Stanovnici Bačke Topole danas su imali priliku da se zaposle, 25 poslodavaca ponudilo je blizu 300 radnih mesta. Na današnji dan specijalni rezervat Ludaško jezero upisan na Ramsarsku listu vlažnih staništa od izuzetnog značaja. To je bilo prvo ramsarsko područje u našoj zemlji. Zoološki vrt na Paliću spreman za prolećnu sezonu. U toku su radovi na uređenju i rekonstrukcija starih objekata. Bio je ovo infoblok, ostanite i dalje uz U-Eko.